U okviru akcije Berbanski dan i Rotary klub Subotica dodelio je stipendije studentima i srednjoškolcima. Vrednost stipendije iznosi oko 1,5 miliona dinara. Ove godine stipendije je dobilo njih osmoro, odnosno dodeljeno je tri studentske stipendije u iznosu od 24.000 dinara, a koje će se deliti na mesečnom nivou narednih godinu dana, i pet za srednjoškolce u iznosu od 15.000 dinara. Među dobitnicima stipendije je i studentkinja na Medicinskom fakultetu u Novom Sadu, Teodora Gostović. Svakako da mi stipendija izuzetno znači, naravno da će koristiti u nekom daljem unapređivanju sopstvenog znanja, sopstvenog posla u tom nekom profesionalnom smislu, a generalno sam stipendiju dobila kako na osnovu uspeha, tako također na osnovu naučnih publikacija i radova i kongresa na kojima sam išla i prisustovala. Stipendiju je dobila i Lucija Vukov, maturantkinja muzičke škole u Subotici. Mnogo će mi značiti, prvenstveno zato što sam instrumentalista, dakle imam svoj instrument u koji treba da se ulaže, samim tim što sam četvrta godina i planiram da nastavljam dalje da se bavim flautom, verovatno ću uložiti u novi instrument. Ove godine manji je broj stipendista, ali su zato stipendije veće, kažu iz Rotary kluba. Komisija je imala težak zadatak jer je bio veliki broj prijava kandidata sa odličnim rezultatima. Svakako bodujemo uspeh u školovanju, bodujemo učešće, odnosno osvojene rezultate na nekim republičkim, međunarodnim, regionalnim takmičenjima, naučnim, naravno, objavu nekih naučnih radova, onda isto tako jako bitan faktor je socijalni status đaka, učenika i studenata. Onda zdravstveno stanje, eventualno neki zdravstveni problemi, i isto tako igraju ulogu i sportski rezultati i učešće u nekim nevladinim organizacijama. Stipendije su dodeljene 13. put po redu.